Izvozne kvote za žitarice umjesto mesečnih bit će tromesečne, što će proizvođačima značajno olakšati logistiku, ističu u Ministarstvu poljoprivrede. Vlada donela uredbu o vanrednoj interventnoj meri podrške proizvođačima brašna i za te namene opredelila 160 miliona dinara. Do septembra biće izgrađena automatska protivgradna stanica na prostoru Vlasenice i Višegrada, koja će braniti čitavu zapadnu Srbiju od elementarnih nepogoda, najavio ministar poljoprivrede Branislav Nedimović. Gledate Agrodan na vašoj televiziji. Brojne zanimljivosti iz sveta poljoprivrede izdvajamo i za ovo izdanje. Dobro nam došli! Na predlog Udruženja Žita Srbije, ministar poljoprivrede Branislav Nedimović odobrio je da izvozne kvote umjesto mesečnih budu tromesečne. S druge strane, u resornom ministarstvu su ocijenili da u ovom trenutku nije realno, kako traže Udruženja poljoprivrednika iz Pančeva i Dolova, da država otkupi 200.000 tona pšenice za robne rezerve po cijeni od 50 dinara za kilogram. Naročito sada, kada je na tržištu povoljna cena pšenice koja se kreće između 38 i 40 dinara i ratari sada svakako rade sa profitom, rekao je savjetnik ministra poljoprivrede Goran Đaković. On je dodao da se ne bi složio da je cena pšenice na tržištu 50 dinara, jer će prema nekim prognozama na berzi teško stići i do 45 dinara. Savjetnik ministra navodi da će robne rezerve otkupiti onoliko pšenice koliko bude trebalo. Cena nije problematična budući da je to mera koju država koristi kako bi stabilizovala tržište, a žetva tek treba da počne i vidjet će se koliki će biti prinosi ponuda i tražnja, naveo je Đaković za Tanjug. Zbog toga savjetuje proizvođače da sačekaju i vide kolike će biti cene jer, kako kaže, pšenica je berzanska roba i nema potrebe da se država meša. Đaković je podsjetio da i situacija u Ukrajini svakako delimično utiče na stanje na tržištu. Dodaje da Srbija ima dovoljno silosa i kapaciteta u njima, kao i da ne bi smelo da dođe do problema poput mešanja stare i nove pšenice, jer svako o tome treba da vodi računa. Savjetnik ministra je naveo da je pšenica zasejana na 632.000 hektara, što je 32.000 više nego lane, kada su prinosi bili oko 3,5 miliona tona. Vlada Srbije je usvojila uredbu o vanrednoj interventnoj meri podrške proizvođačima brašna i za te namene opredelila 160 miliona dinara. Podrška će se odnositi na proizvođače registrovane za obavljanje delatnosti mlinarstva na dan 15. novembra 2021. godine, a koji su isporučivali brašno u pakovanjima do 5 kg, uključujući i 5 kg tipa 400 glatko i tip 500. Na taj način bit će održan dosadašnji obim proizvodnje brašna i sprečen potencijalni poremećaj na tržištu koji bi mogao da dovede do nestašice, preneo je RTS. Do septembra će biti izgrađena automatska protivgradna stanica koja će braniti čitavu zapadnu Srbiju, najavio u Ivanjici ministar poljoprivrede Branislav Nedimović. U planu je izgradnja automatske protivgradne stanice na prostoru Vlasenice i Višegrada. Stanica će biti gotova do septembra mjeseca i ona će štititi čitavu zapadnu Srbiju od elementarnih nepogoda, što do sada nismo imali kao privilegiju. To će biti najveća tekovina našeg društva jer ćemo na taj način da sprečimo eventualne štete koje bi mogle nastati u poljoprivredi. To je projekat čija je realizacija od ključnog značaja jer mi ranije šta god da je dolazilo iz pravca Bosne i Hercegovine nismo mogli da se odbranimo, a sada ćemo moći, izjavio je za Rinu ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Branislav Nedimović. Od crvenog zlata u opštinu Ivanjica slilo se 40 miliona evra i zato je zaštita plantaža malina od ključnog značaja. Ova teritorija živela je i živeće od maline. Rešili smo problem otkupne cene, a bit će rešen i problem nedostatka radne snage. Država je na vreme usvojila zakon o angažovanju sezonskih radnika u poljoprivredi, pa će moći da se angažuju i radnici iz drugih zemalja, naglasio je ministar. Nedimoviću je tokom posjete Ivanjici dodeljeno priznanje grada, junska nagrada, za nesebičan doprinos u oblasti poljoprivrede i poboljšanju infrastrukture u ruralnim područjima ove opštine. U opštini Ruma i ove godine biće uređen značajan deo atarskih puteva kako bi paori lakše, brže i bezbednije stizali do svojih njiva. Za ove radove u nekoliko katastarskih opština sredstva su obezbeđene iz budžeta opštine i pokrajinske kase.
Odavde iz gradske kuće u Rumi stiže lepa vest za poljoprivredne proizvođače u rumskoj opštini. Na funkcionalnije i bezbednije atarske puteve u narednom periodu mogu računati poljoprivrednici u nekoliko naseljenih mesta rumske opštine, ali i u samom gradu. Naime, lokalna samouprava će sopstvenim sredstvima, ali i uz pomoć sredstava iz pokrajinske vlade, šljunčati atarske puteve i otresišta u nekoliko naseljenih mesta. Ovih dana opština Ruma raspisala je tender za izbor izvođača radova na projektu rehabilitacije atarskih puteva i otresišta na teritoriji opštine Ruma. Kako se navodi u projektu, u okviru radova biće uređena otresišta i atarski putevi u katastarskim opštinama Stajanovci, Grabovci, Klenak, Platičevo, Hrtkovci i Ruma. Ovaj posao je uspešno realizovan i prethodnih godina, a ove je u planu značajnije veća kilometraža atarskih puteva obuhvaćenih projektom, kaže Aleksandra Ćirić, predsednica opštine Ruma. Uređenje atarskih puteva kao i svake godine i ove godine samo sa povećanim sredstvima, samim tim se povećava i kilometraža, odnosno metri koji će biti urađeni od atarskih puteva. Tako da imamo čitav niz lepih projekata koje ćemo realizovati tokom ove kalendarske godine. Podsjetimo, predsjednica rumske opštine je nedavno potpisala ugovor u pokrajinskoj vladi na osnovu koga su toj sremskoj opštini odobrena sredstva u iznosu od 18,5 miliona dinara za uređenje atarskih puteva i otresišta, dok je procenjena vrednost radova nešto manja od 30 miliona dinara. Tender za izvođenje radova na uređenju atarskih puteva i otresišta u rumskoj opštini otvoren je do 1. jula, a otvaranje ponuda zakazano je za isti datum u 10 sati. Rok za završetak radova je 31. decembar ove godine, navedeno je u javnom pozivu. Aktuelno iz poljoprivrede i u drugom delu emisije. U toku žetva graška ranih i srednje ranih sorti, prinosi su s obzirom na izuzetno izraženu sušu u prvom delu vegetacije apsolutno zadovoljavajući, a kvalitet izuzetan, ocenjuju stručnjaci. Putem aplikacije za prijavu sezonskih radnika u poljoprivredi od januara 2019. godine registrovano više od 63.000 berača voća i drugih sezonaca. Povrtari za sada uglavnom zadovoljni postignutim prinosima i kvalitetom povrća, naročito kada je grašak u pitanju. Stručnjaci u ovom periodu savjetuju tretiranje gotovo svih kultura protiv bolesti, štetočina i korova. Trenutno je u toku žetva graška, ranih i srednje ranih sorti. Prinosi su s obzirom na izuzetno izraženu sušu u prvom delu vegetacije apsolutno zadovoljavajući, a kvalitet je izuzetan, kaže dr. Žarko Ilin, profesor na Novosadskom poljoprivrednom fakultetu. Što se tiče prinosa po jedinici površine, se kreću između 6 pa čak i do preko 8 tona, zavisnosti od nivoa agrotehnike i obezbeđenosti useva dovoljnim količinama vode. Za očekivati je da će srednje kasni i kasni graškovi, koji će se skidati u drugoj polovini juna meseca, pa sve tamo do posle Vidovdana, za očekivati da će prinose biti još veći, što znači da ćemo ostvariti vrhunsku proizvodnju ne samo za domaće potrebe, nego i za izvoz. Kada su u pitanju ostale povrtarske kulture, u toku je sprovođenje svih redovnih mera nege, zaštite od prouzrokovača bolesti, štetnih insekata i korova. Pre svega u proizvodnji paprike, paradajza, krastavca, dinja, lubenica i niza drugih povrtarskih vrsta. Profesionalni proizvođači da vode računa obzirom na promenjivo vreme tokom juna, pre svega o pojavi prouzrokovača bolesti, kako bi na vreme zaštitili sopstvene useve preparatima najnovije generacije i samo onima koji imaju dozvolu za primjenu u ovoj fazi rasta i razvića. Nedostatak zemljišne vlage ove sezone je uticao na sve povrtarske kulture. Već u samom startu evidentiran je značajan nedostatak padavina. Deficit padavina za povrtarsku proizvodnju u prvom delu vegetacije, zavisno od lokaliteta do lokaliteta, se kretao od minimum 120 pa čak do 250 mm,
To znači da su povrtari ove godine vrlo rano počeli sa navodnjavanjem, već u drugoj polovini treće dekade marta meseca, prvoj polovini prve dekade aprila, pa sve do današnjih dana. Jedan od osnovnih uslova za uspešno povrtarstvo je održavanje optimalne vlažnosti zemljišta. Nedostatak vode nepovoljno utiče na rast i razvoj biljaka i znatno smanjuje prinose. S druge strane, i povećana vlažnost zemljišta može ugroziti prinose i uticati na njihov kvalitet. Cena krompira u Srbiji čak trostruko veća nego u aprilu prošle godine. Na užičkoj pijaci za kilogram mladog krompira treba izdvojiti od 120 do 150 dinara, dok i stari drži sličnu cenu. Uglavnom veoma tražen na pijacama je ivanjički krompir. Kad bi bila cena kao ove godine, ovog proleća 40 do 50 dinara, moglo bi da se funkcioniše, poručuje Miladin Karaklajić, proizvođač iz sela Brezova. U požeškom kraju posle prošlogodišnje suše mnogi su prepolovili proizvodnju, ali ipak se nadaju dobroj ceni. Nekada je najveća proizvodnja krompira bila u Moravičkom i Zlatiborskom okrugu, gde se proizvodila četvrtina ukupnih količina u Srbiji. Sada primat preuzimaju ravničarski krajevi. U Vojvodini je moguća potpuna mehanizacija tog poljoprivrednog procesa, došlo je do ukrupnjavanja proizvođača, specijalizacije, ugovaranje proizvodnje sa prerađivačima također im ide u korist, objašnjava za RTS profesor dr. Zoran Bročić sa Poljoprivrednog fakulteta u Beogradu. Proizvođači u zapadnoj Srbiji kažu da ih godinama prate brojni problemi. Odsustvo svake dobre organizacije gde su mali proizvođači udruženi, gde mogu da odgovore zahtjevima globalnog tržišta i sa druge strane nekontrolisan uvoz krompira, naglašava Ratko Vukićević, proizvođač iz Guče. Kilogram maline na teritoriji grada Leskovca već se otkupljuje po ceni od 500 dinara, čak ni hladnjačari ne mogu da prognoziraju da li će cena rasti, iako je rod ove godine kvalitetan, ali u cijeloj Srbiji manje i za 10 do 20% u odnosu na prethodne godine. Kako je za agenciju Beta kazao predstavnik firme Lukova Food, koji ima hladnjače po cijeloj Srbiji, u Leskovcu su maline odlične, a u Arljskom i Ivanjičkom kraju su stradale od grada i olujnih nevremena, zbog čega je tamo cena za sada 450 dinara. On je podsjetio da su to cene u ovom trenutku po kojima se otkup istog momenta isplaćuje. Mnogi malinari iz Leskovca su još mjesec dana pre početka berbe potpisali ugovore sa ovogodišnjim hladnjačama, tako da posljednja akontna cena može biti mač sa dve oštrice, ocenio je predstavnik te firme za Betu. To za malinare može da bude i dobro i loše, jer prošle godine su predali maline sa akontacijom, a kompletnu isplatu čekali do posljednje cene. Desilo se da je ona rasla i da su zaradili, a tržište je nepredvidivo. Šta ako ta posljednja akontna cena bude manja nego što je ovoga momenta, pitao je predstavnik Lukove. Još uvijek nije poznato na kojoj su površini leskovački poljoprivrednici zasadili maline, jer su mnogi od njih pre tri godine uništili svoje zasade, revoltirani zbog tada izuzetno niske cene. Putem aplikacije za prijavu sezonskih radnika u poljoprivredi od januara 2019. godine registrovano 63.204 berača voća i drugih sezonaca. U Nacionalnoj alijanci za lokalni ekonomski razvoj smatraju da je to izuzetno dobar rezultat, imajući u vidu da je u godinama pre početka primjene novog sistema putem ugovora bilo angažovano između 3.000 i 3.500 radnika godišnje. Sezonci su bili angažovani ukupno 3,29 miliona dana, a za njih su obračunati porezi i doprinosi u ukupnom iznosu oko 998 miliona dinara, navode u NALED-u, koji je i razvio mobilnu aplikaciju za angažovanje sezonskih radnika u poljoprivredi putem pametnih telefona u saradnji sa Poreskom upravom. Dodaju i da je potrebno da država poslodavcima u sektoru poljoprivrede, pre svega nosiocima poljoprivrednih gazdinstava, pokaže prednosti ovog sistema i zašto je dobro da ga koriste, ali i sezonskim radnicima koji ovim putem dobijaju radni staž za dane tokom kojih su bili angažovani i zdravstveno osiguranje u slučaju povrede na radu. Također smatramo naročito važnim da im se ukaže na to da angažovanjem kroz ovaj sistem ne gube pravo na socijalnu pomoć i druga davanja. To je velika prednost ovog sistema, kažu u NALED-u, a prenosi Nova ekonomija. Portal je do sad koristilo 615 poslodavaca, od čega su dve trećine, odnosno 409, bile kompanije, a 206 vlasnici poljoprivrednih gazdinstava.
Visoka ili niska temperatura, neadekvatan vodni režim, poremećena ishrana, oštećenje od grada, štetočine ili bolesti dovode biljku u stanje stresa. I šta tada? Tada joj pomozite. Primenite Amixolis Agrounica za najbolje uslove rasta i razvoja vaših biljaka. Amixol, nauka posvećena prirodi. Kako nas vreme očekuje ovog vikenda čućete u minutima koji slede. Sponzor vremenske prognoze kompanija Agrounic, preparat Amixol, tečno đubrivo na bazi L-aminokiselina biljnog porekla, za primjenu u stresnim situacijama u proizvodnji svih kultura. Agrounic, 20 godina sa vama. U većem delu zemlje danas je suvo sa dužim sunčanim intervalima, a uz promenljivu oblačnost, kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom, mogući su jedino na jugoistoku Srbije. Vetar slab i umeren u planinskim predelima, povremeno jak, severni i severoistočni, a najviša dnevna temperatura kreće se od 23 do 29 stepeni. Drugog dana vikenda uživaćemo u suncu, a bit će i za koji stepen toplije. Jutarnja temperatura kretaće se od 10 do 16 stepeni, a maksimalna dnevna od 29 do 32 stepena. U ponedeljak pretežno sunčano i toplo sa živom u termometru do 33. bodeljka. Uveče u toku noći na severu Srbije umereno na oblačenje. Očekuje se nešto povoljnija biometeorološka situacija. Izvestan oprez se i dalje savjetuje astmatičarima i kardiovaskularnim bolesnicima. Od meteoropatskih reakcija mogu se javiti problemi sa snom i razdražljivost. Agrounic, 20 godina sa vama. Gledali ste Agrodan, emisiju koja se bavila najaktuelnijim temama iz sveta poljoprivrede. Do narednog viđenja, svako dobro!